Izvršna direktorica Mansa, Vanja Ćelović-Marković, kazala je da rezultati nakon godine od smjene vlasti još nijesu primjetni, te da u novoj vlasti postoje tajkuni koji se tolerišu. Ona se osvrnula na zapošljavanje po dubini i ocijenila da sadašnja vlast ne oslobađa institucije, već da samo pokušava da ih preuzme. Vlada Crne Gore trošila je vrijeme na politički opstanak umjesto na sprovođenje reformi, ocijenila izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Podsjeća na to da je aktuelna vlast, dok je bila opozicija, konstantno pričala o tome da je ključni prioritet mijenjanje izbornih zakona, prioritetno zakona o finansiranju političkih partija. Gdje su sada? Sada kada su vlast? Sada kada imaju moć da taj zakon promijene? Zato što slijede podgorički izbori, svi to mi znamo. I zato što sada po prvi put u istoriji na izborima imamo i jednu i drugu stranu koja ima pristup ogromnim državnim fondovima. I šta mislite da će da se desi, hoće da izlopotrebljavaju? Pa naravno da hoće, svi znamo da hoće. Korupcija je usporila Crnu Goru na putu ka Evropskoj uniji, kazala je ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država Judy Rising-Reinke, navodeći da je vrijeme da država procesuira slučajeve te pojave na visokom nivou. Ocijenila je da Crna Gora nema dovoljno transparentnosti u sistemima javnih nabavki. To može značiti da imamo prisustvo korupcije i pristrasno donošenje odluka. Izgradnja autoputa udžbenički je primjer netransparentnog procesa, a netransparentnost i korupcija idu ruku pod ruku i to čini ambijent neatraktivnim za investitore. Ona je kazala da nekažnjivost šalje lošu poruku, kao i da je Crna Gora napravila određene iskorake u borbi protiv korupcije i da bi oni trebalo da budu pohvaljeni. Za Gradsku radio televiziju.